Započni studij domom. Moto je pod kojim je u Carevoj džami u Sarajevu upriličen studentski mevlutski program povodom početka akademske godine. Ovaj program već drugu godinu organizuje Muftijstvo Sarajevsko u saradnji sa Studentskim parlamentom Univerziteta u Sarajevu i Studentskim centrom Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Drage studentice i studenti, nek vam je hajrli početak ove akademske godine. Nek vas Allah dželešanu čuva, podari zdravlja, da možete u rahatluku učiti, a sve ostalo ćete, ako Bog da, postići u životu. Namjera je da se na ovaj način izrazi dobrodošlica studenticama i studentima u Sarajevu uz mevlud i učenje dove za blagoslov zdravlja i uspješnog studija. Sigurno da znači, s obzirom da znanje i vjeru u najšire mogućem smislu niko ne može oduzeti mladim ljudima, i to je ono za što se mi zalažemo. Upravo za znanje i za jačanje svih vjerskih projekata u saradnji sa studentima. Ovo je jedan u nizu na kojem ćemo mi raditi sa Muftijstvom sarajevskim i profesorom doktorom Grausom. Sigurno da je ovaj za sad najznačajniji, jer prikuplja najveći broj studenata, mladih ljudi koji će ovdje večeras biti. Program i predavanje su izveli studenti, a ekipa Medija centra Islamske zajednice je razgovarala sa Merimom Buljubaš i studenticom na Fakultetu političkih nauka. Pa osnovne poruke su svakako da počnemo bismilom, da počnemo sa imenom gospodara svjetova novu akademsku godinu, da se trudimo, da učimo, da jednostavno radimo onako kako mislimo da je najbolje, kako bi na najbolji mogući način doprinijeli našoj zajednici. Studentsku poruku je ovom prilikom uputio Eldar Šabić, student Fakulteta islamskih nauka, koji je, ukazujući na važno znanje u životu vjernika, podsjetio na prve objavljene riječi Muhammedu alejhisselam: uči u ime gospodara koji stvara. Dragi studenti, studentice, dragi vjernici, vjernice, uzvišeni Allah dželešanuhu u Kur'anu na mnogo mjesta govori o znanju. U ostalom, mi smo se zbog toga skupili ovdje, u ostalom, mi smo zbog toga, oni koji nisu iz Sarajeva, došli ovdje da pokupe, da uče znanje i da ga dalje šire u svoje gradove, u svoja sela, u svoja mjesta, a oni koji su u Sarajevu, ostali su u Sarajevu, nisu izašli iz Sarajeva, dakle nisu otišli preko grane, ostali su ovdje da izučavaju znanje i da ovdje narod podučavaju i da ovdje nauku šire i da šire dobro. Prisutni studenti su iskazali riječi zadovoljstva zbog toga što se i na ovaj način imaju priliku povezati sa islamskom zajednicom.